Dobrodošli u još jednu epizodu Happy Gamer, ja sam Marko Đurović, danas igramo Clash Royale, igramo dva, samo da doniramo. Pozdrav za klan Dominatni momci, samo da napišem poz za jp. Ovo je moj deck, dobio sam Ice Wizard iz Crown Chesta. Znači onaj kod, evo, pauzirajte ako hoćete. Ovaj kod sam ja ukucao i dobio sa legendarnu kartu Ice Wizard iz Crown Chesta. I sad koristim, ovo je moj deck. Ovo i ovo. Ajmo sad da probamo sa kućicom. Nije s nama nažalost niko u klipu, ali možda sljedeći klip bude mne gaming full up. Ajde, više koliko mi treba. Ovaj Clash Royale mi ovih nešto dana baguje. Dobro, želim da Inferna. Dobre. Kako volim Inferna Dragona, kako ne znam, tako je dosta. Ne princes. What the fuck, zabagalo mi. Samo mi urovani. Stane, bacit ćemo. Iha. Sada bacimo. Samo da se pre... Ovaj vizar lokuje na tower. Ne, tu mačku pravo može. Samo se lokuje na tower, bacit ću minion hod. Ne, kako sam glup! Dobri. Ne. Fuck. Ide drugi tower, ne. Šta mi je ovaj Danilo radio, deka jebe mu sve. Vidim. Danilo. Ovako ću ovdje. Tako. Ništa za, ništa. Ne! Zašto mi nije ice level 2, brate? Mirroran imam, brate, više. Boli je level 2, dobre! Dobar je. Ne peka, ne peka. Sve može, ali ne, samo ne peka. Ajde, Elitna, pomažite. Vidim, pajlica. Tako. Bravo, bravo, matko. Ovdje ćemo minion horde. Ne. Sve može, samo ne. Put. Vidite kako im je odbrana, 3 musketarca. 4 musketarca. Pa brani, bravo, barbarijani. Ajmo, ija. Kakav puš, brate. Ovo ne možeš da se odbraniš. Od ovoga ne možeš da se odbraniš. Nope, ne možeš od ovoga. Šta mi je Danilo radio, deka? Gdje na peticu i ja da ne bije. Ko zna što mi je bilo u deku? Sveđam se. Nijem malo ubacija mi je elitna i sveća se smell fire spirit i zapu. Stane sad. Ipak ću ja da ubacim inferno tower umjesto zapu. Tako ću. Ajde. Ako bude lik imao golema da se odbranimo od golema s inferno tower. Ajde. Ja mislim naš ima golema. Igramo arenu 2. A ko je ovdje arena? Okej, mislim da znam da će... Kako? NE! Ovo smo pukli.
Bog, brate, kome kojni. Kome ko, brate. Ode, ode tavar, ne. Dobre, vizard. A, vizard. Idi peku, ne. Dobre, meni peka. Už mene peka. Bravo. A sad na vizarda. Da, bravo, man. Ha, ha. Uvijem, bravo. Sabati minio hordu, imam ja ovdje. Tako ćemo. Evan kurac! Kako nije! Ovo da bomber. Bravo, mačku. Dosta damage. Vidje nam ovo, kako mi baguje Clash. What the fuck? Bravo, momci. Ajde, fuck! Neće da ću ovog... Ma da će, brate. Fuck, da će, aj su zada. Brže, brže, drugi aj su zada. Bravo! Gdje ćeš peka, jebem ti sve. Peka! Ale! Kad nisi se imao, izvinite na ovi, izvinite na neaktivnosti. What the fuck? Ne! Ode ta verbak! Evo pičku materinu! Neće, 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 nikad neće! Brš! Može, brate! To to. Gde? Dobre. Kako je pić skar mi? Hoćemo ovako. I to je to. Boli si ajs. Bravo, mačko. Ama, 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 ne. Ne smije nam King otić. Ne smije, bravo. Ne. A! Idemo malo na p***ku. Ne smijemo. Ne smijemo da izgubimo, brate. Ne. Aj, baci naš. Bravo. Ode taver, ode taver. Ode taver, brate, čao, čao. Čao. Pičke jedne, čao. Ićete s nama da se kačite. I za koliko pobjeda mi stiđe Magical Chest, pa se vidimo za sekund. Ja vas ljudi ne mogu da vidim što mi je bagovalo. Tek za 4 sata mogu da vidim. A nas evo sa našim dekom. Ajmo. Kako je ovaj dvup? Kako si dvup? Bra. Ja sve imam, dobro. Nije ti ovo valjalo, brate. Nemaš ti šta, sad vidiš. Bravo! Bravo! Bravissimo! Evo je pobjeda. Rider! Sad to je tamo malo nekaj. E, ne mogu sad. Manio sam ja zvuk. Ajde, još jedan. Bravo! Brate, kakva pobjeda. Šta se događa?
moram da vam rečem nešto. Vidite ovaj posrani challenge ovdje. Tri puta sam ga dovršio i dobio sam tri puta među ključe. Sranje. Sranje. Ja trošim gemove bez veze, a vi mi dajete sranje iz među ključe. Ja se nadam legendarno. Lovi graveyard ovdje. Šta je ovo? A, ne mogu. Ispačao muziku. Jungle arena, opa. Samo dva hoga. Ne mislim da se hog rider zove rider hog. Rider hog. Valkyra, bravissimo. Bravissimo. Biće urezan u zlatnom CR7. Jes, u ime, poregano pod izbogucom. Ne smije! Ne! What the fuck, brate, ade, taler! Koliko hog skida? 199. Možemo je pušamo hoga, ja mislim da. To bi bio. Ne! Jesu ime. Ne, Lizard, natačno na bombu jeboti pas mater. Dupli hog, what the fuck? Sad će ovdje ovdje ova inferno kula. Bravo, jedan hit, dobro, dobro. Bravo, hog rider. Ja sam svoje ime poragano dobio zbog oca i majke, koji se zborio. Idi Valkira do kraja. Kako su ovi glupi pustili su hoga. Ne! Ne, baci su pogrešno. Ajde brže! Ne, samo da ode peka, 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 peka! Peka, nemoj da se teka, pekice, pičkice. Ne, brate, ne, nope. Treba mi 9 eliksira da pušam. Ne smije nam otići sada. Ne smije, sad ili nikad. Ne! Balun, ne! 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 Ja nisam futboler, ja sam... ANAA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 
Aj, dobro, bolje što. Dobio sam krunicu. Je. Je. Vrati, ali realno. Da sam pokali. Evo, pozdrav za Erin Pro Gamer, Ice Wizard, Terminator, Ice Wizard. Teto. Kako je? E, ne mogu 50 pozdraviti. Da li mortar te stavim? Šalim se. Lightning ga stavimo umjesto mirara na nivo. Eto, inferno tome. Hajmo probamo. Poradnijem da pizbuku. Neke, uvijek se zbore u Michael, uvijek se posljednje sinu što se zbore u Michael.
koliko snimamo. Da vidim. Ajde, šupa, prekidamo. Ajmo da puštamo 2 hoga. 2 hoga, 4, 5, 9, i niks. Ne! Ne! Bravo ti ga! Ja nisam futbolar, ja sam umetnik samo sa pola terena, radni veles glava odbor. Bam, bam. Snad k nám. Tak hloupé. Bombra, bravo, bravissimo. Aj stavim s karmi, ubiću se. Kako me nervira tumstu. Još jedno, bravissimo. Bravo ti. Što mi je bravissimo, bravissimo. Da si igram u takmicu protiv lepe kate. Tih jebemo. Ajmo, bum, bum. Ajde. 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 Bravo, bre. Pobjeda. GG, well played. GG, well played. Nisam pozvao well played. Šta je ovo napoli, bre? What the fuck? Bomber! Daj ga, bomber! Bravo, bomber! Bam! Ja nisam futbaler, ja sam umetnik samo sa pola terena, radi vele slavo. Nema veze, GG, well played. Tan tararan tan tan. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!